U Evropi je zavladala panika nakon vesti o smanjenju tranzita gasovodom Severni tok na 33 miliona kubnih metara dnevno, piše kolumnista britanskog lista Express Jacob Paul. Kako navodi novinar, ministar energetike Evropske unije odmah su odreagovali na tu vest. Danas će se sastati u Briselu kako bi razgovarali o planu za vanrednu situaciju za uštedu gasa. Evropska komisija se plašila upravo takvog razvoja događaja, navodi se u članku. Kako je javlja agencija DPA, predstavnici zemalja Evropske unije dogovorili su plan za vanredne situacije za smanjenje potrošnje gasa koji će biti odobren na današnjem specijalnom sastanku u Briselu. Prema planu koji je predložila Evropska komisija, zemlje dobrovoljno treba da smanje potrošnju gasa za 15% u periodu od 1. avgusta 2022. do 31. marta 2023. godine. Kompanija Gazprom je glavni snabdevač gasa u Evropi. Od 16. juna je smanjila isporuke preko Severnog toka do 40% kapaciteta, pripisujući to problemima sa održavanjem gasnih turbina na kompresorskoj stanici Portova. Tada je kompanija saopštila da Siemens zbog kanadskih sankcija ne može da vrati sa popravke gasne turbine. Početkom jula Kanada je pristala da vrati turbinu u Nemačku kako bi se dalje isporučila u Rusiju. Gasovod je nastavio sa radom 21. jula nakon radova, ali je Gazprom 25. jula najavio da će obustaviti rad još jedne Siemensove turbine na kompresorskoj stanici Portova, zbog čega će isporuka preko gasovoda Severni tok od 27. jula iznositi najviše 33 miliona kubnih metara dnevno, odnosno 20% kapaciteta cevovoda.